Dobro večer, poštovani gledaoci, vi gledate dnevnu informativnu emisiju Neon Info. U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona stiglo je 1000 doza AstraZeneca vakcina. Njihova distribucija prema bolnicama i domovima zdravlja u Tuzlanskom kantonu počela je danas, pa su tako prve vakcine stigle i u Kalesiju. Prvu vakcinu primio je direktor Doma zdravlja Kalesija, Nermin Kuralić. Vakcine protiv koronavirusa 5000 doza je nedavno donirala Srbija, Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine raspodijelio po kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prioritet u vakcinaciji imaju zdravstveni radnici, a prve doze vakcina primili su i zdravstveni radnici javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Kalesija. Prije samog primanja vakcine zdravstveni radnici su morali na pregled kod doktorice, a neki nisu dobili dozvolu da prime vakcinu iz razloga što trenutno koriste neki antibiotik ili pak imaju određene alergije. Meni je drago što smo danas započeli vakcinaciju, prvu vakcinaciju od početka COVID-a na opštini Kalesija i u federaciji što je krenulo. Mi smo po prvoj raspodjeli trebalo dobiti od ovih 5000 doza, negdje oko 40 za Dom zdravlja Kalesija. Imali smo puno veći broj radnika prijavljeni, međutim, malo se pojavile, tako da kažem, nekakav vid politizacije i straha od ljudi da li će dobiti na vrijeme u roku ovih 6, odnosno 9 ili 12 tjedana sedmica revakcinaciju. Pošto sve sumnje juče otklonjene pismom od strane federalnog ministra svim domovima zdravlja, mi smo poslali spisak ljudi i danas smo dobili prvih 20 doza vakcina za naše radnike. Danas svi neće primiti, imamo više prijavljenih radnika, a drago mi da je proces krenuo, iako Bog da se nastavi i za naše radnike i za svo stanovništvo. Upravo prvi vakcinu protiv koronavirusa danas je primio direktor Kuralić, koji ističe da straha nije bilo posebno iz razloga što su vakcine AstraZeneca priznate. Nakon direktora, dr. Esad Alibašić, specijalista porodične medicine, primio je vakcinu. Mi koji već godinu dana radimo sa COVID pacijentima, koji znamo kakve su kliničke slike pacijenata koji imaju COVID, kakav je tok same bolesti, pa i na kraju i pojedini pacijenti sa ishodima koji su i fatalni, nemamo dileme kad je u pitanju vakcinacija protiv virusa ove bolesti. Tako da i ne razumijem i čak pojedine kolege koji sa nekim razmišljanjem i dilemom da li da prime ili ne prime, oni ili mogu biti neko ko nije vidio pacijenta i ko ne zna šta je COVID infekcija ili su po meni neznalice. Tako da pozivam još jednom i sve kolege i sve pacijente da nemaju razmišljanja, jer ovo je jedini način da se kutarišemo ovog belaja. Sve drugo je nagađanje i trajat će beskonačno. Direktor Kuralić ističe da se nada da ćemo bar pred kraj ove godine skinuti maske i vratiti se normalnom životu. Predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija Mensur Hukić zakazao je drugu redovnu sjednicu. Sjednica općinskog vijeća Kalesija održat će se 18.3.2021. godine u sali BKC-a Alije Izetbegovića početkom od 10 sati. Vijećnici će između ostalog razmatrati donošenje odluke o budžetu općine Kalesija za 2021. godinu. Na dnevnom redu je ukupno 20 tačaka. Praktična nastava studenata učenika na UKC-u Tuzla, izuzev studenata medicinskog fakulteta koji obavljaju klinički staž, bit će obustavljena, odlučio je krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Ova odluka na snazi će biti u narednih 14 dana. Također, privremeno će biti obustavljeni hladni i elektivni prijemi, odnosno operacije. Ove odluke donio je krizni štab Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona zbog pogoršanja epidemiološke situacije na UKC-u Tuzla. Broj oboljelih uposlenika UKC-a se znatno povećava.
Ovlašteni službenici Uprave za indirektno oporezivanje proveli su dvije odvojene akcije na području regionalnog centra Mostar i Tuzla. Tom prilikom privremeno su oduzeli sitno rezani duhan i cigarete. Ukupna tržišna vrijednost oduzete robe procjenjuje se na oko 60.000 KM, saopćeno je iz Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Federacija Bosne i Hercegovine sutra će dobiti još 5.000 doza vakcina AstraZeneca. Potvrđeno je za AVAZ iz Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Radi se o vakcinama namijenjenim za vakcinisanje zdravstvenih radnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vakcine će stići u roku predviđenom za revakcinaciju. Podsjećamo, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je tokom posljednje posjete Bosni i Hercegovini donirao 5.000 doza AstraZeneca vakcine Federaciji Bosne i Hercegovine, te na aerodromu kazao da ukoliko ova vakcina ne odgovara, da bosansko-hercegovačke vlasti mogu da traže bilo koju drugu vakcinu Srbija će isporučiti. Jedan od čelnika nedavne misije Svjetske zdravstvene organizacije u Kini, koja je istraživala korijene koronavirusa, očekuje da će eksperti prilično skoro u narednih nekoliko godina saznati šta je pokrenulo pandemiju. Životinski svijet najvjerovatnije objašnjenje toga kako je koronavirus stigao u Wuhan, gdje su prvi slučajevi zaraze kod ljudi primijećeni u decembru prošle godine. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno, u drugoj polovini dana sa slabom kišom. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugoistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između minus 2 i 4 stepena, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 8 i 14 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za večeras. U nastavku pogledajte Mevlud povodom noći Leletul Mirač. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.